Naučnici iz 7 zemalja raspravljaju na Mašinskom fakultetu u Nišu o najnovijim istraživanjima iz oblasti transporta, održivog razvoja, zaštite životne sredine. Sve ih je u ovoj niškoj visokoškolskoj ustanovi okupila 6. međunarodna konferencija Transport i logistika. Cilj konferencije jeste edukacija i studenata i nastavnog osoblja na Mašinskom fakultetu i šire, ne samo na Mašinskom fakultetu. Namenjena je i industriji, znači taj transfer nekih inovativnih tehnologija ka industriji, a i promociju ovih naučnih oblasti nekoj široj društvenoj zajednici. Ova konferencija je značajna ne samo za obrazovnu delatnost fakulteta, već i za naučno-istraživačku delatnost fakulteta, jer postoji nekoliko projekata koje finansira bilo Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije, kao i nekoliko međunarodnih projekata iz ove oblasti. Ovakva konferencija, koja na jednom mestu okuplja više od 130 naučnika, značajna je i za grad Niš. Danas ovde govori o transportu i logistici, koja jeste jako bitna tema, pogotovo imajući u vidu to da je Niš centar, da je na raskršću, da je saobraćeni centar, privredni centar, regionalni centar. Na konferenciji sa 56 naučnih radova učestvuju naučnici iz Makedonije, Iraka, Nemačke, Grčke, Francuske, Bosne i Hercegovine i Srbije.